Dobro vam večer. U najavi dnevnika kratko o događajima koji su obilježili dan. Članovi kantonalne operativne grupe za nadzor nad migrantskom krizom održali prvu sjednicu u ovoj godini. Jevrejska zajednica u Bosni i Hercegovini obilježila 27. januar, dan sjećanja na žrtve holokausta. Bosna i Hercegovina po ocjeni Transparency Internationala i dalje na dnu liste zemalja kada je u pitanju korupcija. Ceste federacije realiziraju nekoliko projekata tokom godine na području Unsko-sanskog kantona. Aktuelna zaobilaznica koja će povezati Bihać sa Grmuško-srbljanskim platoom. Operativna grupa za nadzor nad migrantskom krizom Unsko-sanskog kantona održala je danas prvu sjednicu u ovoj godini. Ona je na dobar način priprema aktivnosti za migrantski val koji se očekuje na proljeće, mada migranti nesmanjenim intenzitetom nastavljaju pristizati tokom zime. Kako bi se izbjegle situacije iz prošle godine i spriječio neki novi vučjak s državnim organima, radit će se na stvaranju uvjeta za formiranje tranzitnog centra. Uz novopristigle, on bi bio rješenje za smještaj migrana iz Bire i Mirala. Broj migranata koji su ove godine pristigli na Unsko-sanski kanton identičan je broj iz istog razdoblja prošle godine. Radi se o cifri od 1800 osoba i nije došlo do pada priliva migranata. Oni uglavnom borave u napuštenim objektima i privatnim kućama. Prema ovim podacima iz migracionih centara mi tu imamo, kad saberemo podatke, oko 3600 migranata i imamo velik broj migranata po napuštenim objektima i privatnim centrima. Ono što smo očekivali u mjesec januaru jeste drugu fazu Blažuja da se završi i da ti nekih 1000 migranata sa područja Unsko-sanskog kantona premjestimo u novi centar Blažuj i da još dodatno rasteretimo Unsko-sanski kanton. Evo, danas je 27. Radovi u Blažuju još nisu završeni. Kada će biti završeni radovi u Blažuju, za sada se ne zna. Ono što se zna, to je da svakim danom na ovo područje dolaze novi migranti. Kako se nositi sa novim valom migrantske krize na proljeće, te na koji način realizirati ranije dogovoreno premještanje migranata iz centara u Bihaću i Velikoj Kladuši, pitanja su o kojima će se pod hitno morati razgovarati sa predstavnicima Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. U tom pravcu smo donijeli, znači, zaključak da se pod hitno, pošto evo već vidite kakvi su i vremenski uslovi, dolazi ubrzo proljeće, da se pod hitno održi radni sastanak s predstavnicima Ministarstva sigurnosti i ove operativne grupe kako bismo dogovorili konkretne korake kada je u pitanju, znači, doček tog novog migrantskog vala, odnosno ono što se nije završilo, znači, od naše zahtjeva od prošle godine, a to je, znači, izmještanje Bire i Mirala i da li će doći, znači, do otvaranja tog tranzitnog centra na području Unsko-sanskog kantona. Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne politike poduzelo je aktivnosti na sprječavanju pojave lažnih porodica koje su dale pogrešne identifikacione podatke prilikom ulaska u našu zemlju. Radi se o osobama koje zloupotrebljavaju maloljetnike na način da ih prisiljavaju na izvršenje krivičnih djela. Razmatrane su i završne informacije Crvenog križa Unsko-sanskog kantona i Ministarstva zdravstva po pitanju sanacije vučjaka. A problem ilegalnih migracija bila je jedna od tema o kojoj su u Briselu s komesarom za proširenje Evropske unije Oliverom Varhelijem razgovarali predsjedavajući Doma naroda Dragan Čović i predsjedavajući predstavničkog doma parlamenta BiH Denis Zvizdić. U tom pravcu zatražili su pomoć evropskih institucija te iskazali punu posvećenost zemlje procesima koji vode ka evropskim integracijama. Nadaju se da će njihovo zalaganje uskoro biti krunisano dobivanjem kandidatskog statusa. Jasne naznake očekuju novogodišnjem samitu u Zagrebu. Zvizdić i Čović sutra će učestvovati u radu samita predsjednika Evropskog parlamenta s parlamentarcima država Zapadnog Balkana. Bosna i Hercegovina ponovo bilježi nove negativne rekorde. Na listi od 180 zemalja svijeta prema indeksu percepcije korupcije u prošloj godini naša zemlja se nalazi na 101. mjestu. To znači da spadamo među visoko korumpirane zemlje. Iako je tužilaštvo Unsko-sanskog kantona posljednje dvije godine podiglo nekoliko optužnica u predmetima korupcije, mali broj njih doživio je sudski epilog ili su izrečene kazne bile simbolične. U tužilaštvu smatraju da je problem u neadekvatnim zakonskim odredbama koje svakako treba mijenjati. Korupcija je najviše izražena u javnom sektoru, a u Bosni i Hercegovini stanje je lošije, kažu, nego prije dvije godine.
U Transparency Internationalu podsjećaju na nalaze državne revizije kojima je utvrđeno da je u 85% slučajeva ugovora o javnim nabavkama zabilježeno kršenje određenih procedura. Ove godine imali smo 6 mišljenja sa kvalifikacijom, dakle 4 sa mišljenja sa rezervom uz skretanje pažnje, 2 mišljenja sa rezervom, 55 mišljenja bilo je pozitivno uz skretanje pažnje, dok je svega 12 mišljenja bilo čisto pozitivno. Stepen i pristup i ozbiljnost institucija u implementaciji preporuka, odnosno sankcionisanje onih institucija koje te preporuke ne realizuje i izostaje. Implementacija preporuka bi naravno dovela i do bolje, odnosno rezultata u borbi protiv korupcije u Bosni i Hercegovini. Borba protiv korupcije bila bi mnogo efikasnija kada bi zakonske odredbe bile dosta strožije, mišljenja je Adnan Tulić, odnedavno zamjenik glavne tužiteljice tužilaštva Unsko-sanskog kantona. Zbog izuzetno niskih kazni, presuda koje se mogu otkupiti bez odležane zatvorske kazne, vrlo često izrečenih uslovnih kazni za dokazane slučajeve visoke korupcije, mišljenje javnosti o radu pravosuđa je nisko. Kada vi imate propisano za krivično djelo primanje dara ili drugih oblika koristi člana 380 stav 1, uzet ću za primjer, od 1 do 10 godina zatvora. Mi često znamo reći u razgovoru među nama samima, ne mora biti ni 8 ni 6 godina. Dajte da je tu negdje između. Ali uvijek se nekako, i mislim da to pokazuje i statistika, vrtimo oko tog minimuma. Dakle, oko te 1 godine zatvora, ostavljajući prostor da se u konačnici ta kazna zatvora zamijeni novčanom kaznom. Paradoks je da neko ko je osuđen za visoku korupciju, kome ne bude oduzet novac kojeg je zaradio upravo korupcijom, podmićivanjem, primanjem mita, zatvorsku kaznu otkupi ukradenim javnim novcem. Izlaz iz ovog Tulić vidi u izmjenama i dopunama zakona, a tu inicijativu moraju pokrenuti pravosudna udruženja u cijeloj državi. Ipak o eventualnim izmjenama odlučivali bi upravo političari. Uvijek su izmjene i dopune zakona težak posao, dakle prije svega isključiva nadležnog zakonodavca i mi uvijek kao struka nastojimo kroz strukovna udruženja da se čuje naš glas, odnosno glas stručne javnosti koja treba u svakom normalnom demokratskom društvu i doprinosi izmjene dopunama krivičnih zakona. Upravo je korupcija derogirala temelje pravne države te borbu protiv ove pošasti učinila još težom. Da se ne zavaravamo, visoka korupcija ušla je u srž naše države još 90. godina prošlog vijeka, s tim što je sada mnogo vidljivija, jer su očitije i posljedice više decenijskog povlađivanja. Sve više mladih odlazi upravo zbog pravne nesigurnosti te nemogućnosti dokazivanja svojih stručnih sposobnosti bez povlačenja veza i poznanstava. Nakon korupcije govorimo o infrastrukturnim projektima. Javno preduzeće Ceste Federacije trenutno na području Unsko-sanskog kantona provodi nekoliko projekata. Dokumentacija za neke od njih počela se raditi još prije 6 godina, a ove se godine došlo do finalizacije. Među takvima je izgradnja obilaznice koja bi povezala Bihać, odnosno područje Orljana, preko Doma zdravlja i Jablanske ulice sa Grmoško-Srbljanskim platom. Ovaj projekt ima najviše izgleda da bude završen do kraja ove ili početka iduće godine. U budžetu je obezbjeđeno 4 miliona eura, a radovi će startati početkom građevinske sezone. Riječ je o dislociranju postojeće magistralne ceste kroz kanjon rijeke Une prema Bosanskoj Krupi. Trenutno se pribavlja investiciono-tehnička dokumentacija. Urađen je elaborat eksproprijacije, dobivena saglasnost neophodna za izdavanje urbanističke dozvole. Još se čeka saglasnost Željeznica Bosne i Hercegovine koja ne bi trebala kasniti, jer se došlo do rješenja koje zadovoljava uslove sigurnosti učesnika cestovnog i željezničkog saobraćaja. Radovi će početi na proljeće. Planirano je 2,5 miliona, to je dole kod Čavkunovića pumpe, dakle skretanje na obilaznicu, trebalo bi da se spaja sa malim lugom. Tu već neko vrijeme traje aktivnost sa željeznicama Federacije BiH. Radovi će se izvoditi od kružnog toka, budućeg kružnog toka na postojećoj magistralnoj cesti 14-2 i spoju sa obilaznicom pa do izgrađenog dijela, da tako kažem, ceste preko Grmoško-Srbljanskog platoa. Na ovu saobraćajnicu bi se trebala spojiti i nova saobraćajnica koja se planira graditi iz pravca Doma zdravlja Bihać. Dakle, put bi kod poliklinike trebao da izlazi desno, pored poliklinike da izlazi na Jablansku ulicu, to je devijacija, to je projekat koji je već sad
potpisani ugovor treba da počne na proleće da se radi s jednim kružnim tokom kod Poliklinike i sa drugim kružnim tokom kod Jablanske i mislim da je to najizglednije da se počne raditi. Mi smo opštine, gradska administracija je tu zadužena za ove ishodovanje građevinskih dozvola, odnosno preduslova za građevinske dozvole i sve je spremno da se izda građevinska dozvola za tu prvu dionicu. Ono što građane Bihaća također zanima je rekonstrukcija raskrsnice na ceste M14-1 i lokalne ceste za naselje Brekovica sa rekonstrukcijom mosta preko rijeke Une. Po pitanju rekonstrukcije mosta na lokalnoj cesti od Kostela prema Brekovici preko Une, ona je vezana za rekonstrukciju hidrocentrale i Kostela. U tom postupku je neophodno izvršiti neke radove bilo na mostu i ovisno o tim aktivnostima u konačnici je konačna varijanta izgradnja novog mosta jer se kapacitet hidrocentrala je podiže na taj nivo, tim podiže se i nivo vodostaja rijeke Une da je neminovno graditi novi most, odnosno najrentabilnije izgradnje novog mosta. U ovoj godini stoga bit će moguće završiti projektnu dokumentaciju, a što se tiče sredstava, ona su obezbjeđena još prije 2 godine. Čeka se da Elektroprivreda, grad Bihać i Unsko-sanski kanton završe procedure koje se tiču rekonstrukcije hidrocentrale u Kostelima. Tek tada bi građani imali koristi od realizacije oba projekta, u suprotnom bilo bi to bacanje novca u hladnu vodu. Međunarodni je dan sjećanja na žrtve holokausta. Podsjetnik je to na oko 6 miliona Jevreja ubijenih tokom nacističkog režima. Centralnom komemoracijom žrtvama holokausta Jevrejska zajednica u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Vijećem ministara Bosni i Hercegovine, odnosno Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice, u Sarajevu je danas obilježila 27. januar, Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Vjerovatno nije dovoljno samo jedan od 365 dana u godini sjećati se holokausta, jer zbog toga nam se i dešava da i poslije holokausta, kada je svijet jednoglasno rekao nikad više, da se desili genocidi i u Kambodži i u Ruandi, nažalost i u Bosni i Hercegovini, i da smo imali hiljade i hiljade mrtvih samo zato što se drugačije zovu, što se na drugi način mole istom Bogu ili što su im politička stanovišta drugačija. Dan sjećanja na žrtve holokausta obilježili su i članovi SDP-a grada Bihaća. Delegacija SDP-a posjetila je jevrejsko groblje u Bihaću te položila cvijeće odajući tako simbolično počast svim žrtvama holokausta. Bihać i Bišćani smatraju u SDP-u trebaju i imaju obavezu na kulturu sjećanja, na podsjećanje o vremenu kada su i Jevreji bili dio multinacionalnog kolorita ovog grada. Obaveza je to ne samo zbog antifašizma i žrtava, već i zbog pravde, pravednosti i pravednika, te posebno u ovom vremenu zbog sjećanja na genocid koji je počinjen u Srebrenici. Ostanite i dalje s nama. Evo šta donosimo u drugom dijelu dnevnika. Danas počela nastava u drugom polugodištu. U posljednji tren riješen prijevoz za učenike koji putuju. Sve veći interes srednjoškolaca za deficitarna zanimanja. Na tržištu rada traže se automehaničari, vodoinstalateri, CNC programeri. Počela obnova dijela objekta Centra za socijalni rad u Bihaću. U školama na području Unsko-sanskog kantona danas je počela nastava u drugom polugodištu. Tokom raspusta nagovješten problem učeničkog prijevoza uspješno je riješen. Iako sve škole nisu provele tendersku proceduru izbora najpovoljnijeg ponuđača, prijevoz neće biti doveden u pitanje. Konstatirano je ovo nakon sastanka predstavnika Udruženja autoprijevoznika i Kantonalnog ministarstva obrazovanja. Nastavu u osnovnoj školi Kamenica u istoimenoj Bihećkoj mjesnoj zajednici pohađa i 30 učenika koji svakodnevno putuju na relaciji Čavnik-Vikići-Izačić.
Direktorica škole Elvira Mušić kaže kako s prijevoznikom učenika koji pruža ovu uslugu do sad nisu imali nikakvih problema. U školi nisu znali ko će raspisivati tender za javne nabavke, Ministarstvo obrazovanja ili škole, pa su tek 15. januara iz resornog ministarstva dobili akt da kao i druge škole raspišu tender javnih nabavki za prijevoz učenika. Ja mislim da ipak neće biti problema jer naši davaoci usluga, odnosno firma Kovačević Trans i dalje znači vrši prevoz učenika bez naknade, naravno to će morati se nekako regulisati. E sad, hoće li biti problema u plaćanju, to će biti samo februar mjesec, ne znam ni ja da vam pravo kažem. Nakon sastanka u Ministarstvu obrazovanja, predsjednik Udruženja autoprivoznika Unsko-sanskog kantona BUS Ismet Slešević je kazao kako za objavu tendera nisu mogli ispoštovati rok od 45 dana, pa su predložili da se tenderska procedura provede na isti način kao i prošle godine. Upravni odbor Udruženja autoprivoznika Unsko-sanskog kantona je zauzeo stav da ugovoreni prijevoz učenika obavljaju do okončanja kompletnih procedura. Ja želim im samo reći da su prevoznici stava da će voziti učenike, nevezano kako će to biti plaćeno. Mi znamo da u skladu kako je tender raspisan da to treba da bude, ali vidjet ćemo, uopće nije problem. Bilo plaćeno, ne bilo, djeca će se voziti do okončanja tenderske procedure. Najvažnije je, kažu, da je učenicima osiguran redovan prijevoz na nastavu koji neće doći u pitanje. Salešević je na kraju podsjetio da je Ministarstvo obrazovanja školama uputilo dopis da postupe u skladu s prošlogodišnjim procedurama raspisivanja tendera i cjenovnikom voznih karata, kako bi učenici nesmetano mogli koristiti usluge prijevoza. Posao ih čeka odmah nakon završetka srednje škole, a plaće su im iznad prosječne. Nije riječ o radnicima IT sektora, već o automehaničarima, vodoinstalaterima, CNC programerima, kuharima. Upravo zbog toga profesori, učenici i poslodavci osnovnoškolce pozivaju na upis strukovnih zanimanja. Hasip Bajrić, učenik je trećeg razreda mašinske škole smjer mašinski tehničar i programer za CNC mašine. Kaže da se za ovo zanimanje odlučio jer na tržištu rada nedostaje ovog kadra. Nada se da će nakon završetka škole lako pronaći zaposlenje. Odlučio sam se jer vidim budućnost u tom poslu i želim se s tim baviti. Mislim da taj posao može i doprinijeti ostanku mladih u Bosni i Hercegovini. Uposlenici ove škole kažu da svršeni osnovci pokazuju interes za strukovna zanimanja. Naša škola ima relativno dobar interes za upis. To pokazuju znači upisni podaci koje vršimo svaki godinu u upisu prve razrede. Pored ovih stručnih koje smo nabrojali, tu još imamo instalatere centralnog grijanja gdje učenici relativno lako nakon završetka škole nađu sebi zaposlenje. Uz CNC operatere Bosni i Hercegovini najviše nedostaje tesara, automehaničara, pekara, kuhara i konobara. Zilha Jusić, vlasnica je ugostiteljskog objekta, kaže da za sad nema tih problema, ali je najveći izazov zadržati radnike koji su počeli da rade unazad nekoliko godina. Da bi zadržali, moramo znači dati i biti u korak s vremenom, to jest biti konkurentni sa Evropom jer djeca nam odoše. Da bi bili konkurentni sa Evropom, znači moramo ići porastom plata, znači idemo poskupljenjem artikala. Na tržištu smo gdje ne možemo više ići s cijenama, jer malta ne smo izjednačeni sa evropskim cijenama. U Kantonalnom zavodu za zapošljavanje kažu da će se nedostatak deficitarnih zanimanja najviše odraziti na turističku sezonu grada Bihaća i kantona. Mi već pripremamo određene projekte gdje će naš centar ponuditi ljudima koji žele da rade određene prekvalifikacije u tom segmentu, da pokušamo na neki način da udovoljimo ponudom tržišta rada, našom ponudom tržištu rada ta deficitarna zanimanja. Prema posljednjim podacima, broj nezaposlenih u oktobru 2018. godine bio je 38.358, a 2019. 34.419. Razlog zašto je smanjena stopa nezaposlenosti je, kako su nam kazali, odlazak stanovništva u zemlje zapadne Evrope. Ipak njih 1.269 je pronašlo zaposlenje.
Iako zauzima značajnu površinu, općina Bosanski Petrovac ubraja se u sredine s niskom stopom privrednog razvoja. Tome u velikoj mjeri doprinosi i mali broj stanovnika, koji je i prije rata bio glavni problem petrovačke sredine. Posebno su na udaru udaljena ruralna naselja, koja se zbog odlaska kompletnih porodica polako gase. Primjer tome je naselje Bravsko, u kojem danas živi oko 200 mještana. Uz glavnu magistralnu cestu na pravcu Bosanski Petrovac ključ smješteno je Bravsko. Mjesna zajednica obuhvata nekoliko sela u kojima danas živi oko 200 mještana. Značajno je to manje u odnosu na prijeratni period kada je ovdje bilo nastanjeno više od 1000 stanovnika. Bilo stovarište drveta, stovarište rude, bila kopao se rudnik boksita u Smoljani. Ovdje su dovozili kamioni, tovarilo se na vagone i išlo dalje na preradu. Gdje tačno ja ne znam, ali uglavnom to je ovdje svaki dan ordiniralo. U ovom ovdje, sad u ovoj mjesnoj zajednici, to se zvala nekada stanica, tu je svaki dan prolazilo, znači sa đacima bliže nekih 700-800 ljudi. Stvarnost je danas sasvim drugačija. Nema više javnih privrednih subjekata, višečlane porodice su rijetkost, mladi odlaze, škole su bez djece. Bilo je jedno vrijeme i do 50 i onda svake godine manje i manje, tako da broj evo, održava se na 13-14 već neke 3 godine. Međutim, ja mislim dogodine da će već taj broj padati, vjerovatno i upitna škola, da li će ostati, da li neće, to je već pod upitnikom. U razredu nas je bilo dvoje, ali u jednoj učionici je od prvog do petog, a u drugoj od šestog do devetog. Družimo se i u školu nas ide nas 14, skupljamo se i eto. Oni malobrojni koji su ostali u Bravskom trude se afirmirati svoje mjesto. Udruženje Ruralni razvoj pokrenulo je više projekata čiji je cilj zaštititi domaće proizvode poput čuvenog petrovačkog sira i kobasice. Namjera je uključiti ovdašnje stanovništvo od proizvodnje do prerade. Ovakve ideje imaju podršku među mještanima, ali zbog odlaska mladi teško ih je realizirati. Kantonalno ministarstvo imalo jedan poziv za mlade obrtnike. Nažalost, to je to da nismo imali nikoga mlađeg od 30 godina na teritoriji naše opštine da je bio voljan da se prijavi uopšte za taj poziv i da ostvari neku podršku. Ljudi nemaju zaposlenja, nemaju neke podrške, omladina odlazi, nekako to je najviše, ne znam kako bi rekla, najviše je problem što zaposlenje i to zaposlenje male plate, zato mladi ljudi odlaze, što je problem. Ostaju stariji, a mladi odlaze. Petrovac ima značajan potencijal u poljoprivredi i šumarstvu. Nivo iskorištenosti ovih resursa ipak je na niskom nivou. Ma koliko se trudili, sami nisu mogućnosti pokrenuti ozbiljnu priču privrednog razvoja, jer to je, kažu ujedno, i posao državnih vlasti. Prošle sedmice počeli su radovi na rekonstrukciji dijela zgrade Centra za socijalni rad u Bihaću. Sredstva su dobivena putem projekta Rad s mladima na prevenciji nasilnog ponašanja i ekstremizma Američke agencije za razvoj i Međunarodne organizacije za migracije. Radovi bi trebali biti završeni za otprilike 2 mjeseca, a njihova vrijednost procjenjuje se na oko 200.000 konvertibilnih maraka. Dio objekta Bihaćkog centra za socijalni rad ovih dana pretvoren je u radilište. Započeta je rekonstrukcija jednog dijela zgrade koja podrazumijeva nadogradnju, čime će ova ustanova dobiti novih 120 kvadratnih metara prostora. Kako je ranije saopćeno, iz gradske uprave putem donatora osigurano je 200.000 maraka. Dobit ćemo novi isprat koji će biti multifunkcionalan i koji će sa novom specijalnom i kvalitetnijom opremom gdje će omogućiti kvalitetniji rad sami uposleni, a samim tim i olakšati pristup i boravak naših korisnika. Za obnovom vapi i prizemlje ovog objekta koje već dugi niz godina pokazuje dotrajalost. Strop polako popušta, kaže nam direktor Tutić i dodaje da je u ovakvim uvjetima teško raditi. Mi smo upoznali gradsku upravu o stanju i onome što se radi, onome što se dešava u prizemlju, pa ćemo vidjeti kada završi ova rekonstrukcija gornjeg sprata, vidjet ćemo šta ćemo poduzeti u narednom periodu. Da li će podržati to grad Bihać ili ćemo tražiti projekt od donatora. Grad je ispunio svoje obaveze prema 22 uposlenih, pa se može reći da su finansijski problemi centra prošlost, naglašava Tutić. Na poboljšanju uvjeta za rad konstantno se radi, a osim budžetskih sredstava putem projekata kod stranih organizacija, osigurano je dodatnih 600.000 maraka. Toliko za večeras. Hvala vam što ste bili s nama. Ugodan ostatak večeri.